Gospođo Đorđević, na podacima kojima raspolažete, kako je stanje ne samo u Pirotu, nego na nivou okruga, kada je reč o broju ljudi koji traže posao? Ja ću se vratiti na broj nezaposlenih na datum 31. decembar prošle godine. Na evidenciji nezaposlenih na području okruga bilo je registrovano 11.661 lice, pri čemu ta brojka odudara za nekih 4% u minusu u odnosu na prosečan broj nezaposlenih za 2015. godinu. Što se tiče teritorijalne strukture, najveći broj nezaposlenih je u Pirotu, što je za očekivanje, s obzirom da je opština Pirot najveća u našem okrugu. Tako da na evidenciji nezaposlenih u Pirotu bilo registrovano 7033 lica. U Dimitrovgradu i Babušnici blizu 1400, a u Beloj Palanci nešto malo manje od 1900 nezaposlenih lica. Imali smo jedno izuzetno interesovanje za sve programe i mere aktivne politike zapošljavanja u prethodnoj godini, tako da su sve one realizovane u izuzetno zadovoljavajućem procentu. Za neke od programa smo prosto tražili dodatno odobrenje ministarstva i prebacivanje dodatnih sredstava, pogotovo kada je reč o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, za program stručne prakse, mislim da je tu bilo nešto i za program samozapošljavanja i slično. Evo imamo i najavu za objavljivanje javnih poziva za ovu godinu, očekuju se kraj januara ili možda početkom februara, pri čemu manje više su programi isti ili slični, očekuju se određene samo neke izmene, koje mogu da se tiču recimo nekih iznosa ili pak uslova za ostvarivanje mera i programa aktivne politike zapošljavanja. Kvalifikaciona struktura na području Pirota je manje više ista kao što je i na području okruga. Najveći broj nezaposlenih je sa srednjom stručnom spremom, nekih 52%. To su lica sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. Nije zanemarljivo ni učešće osoba sa osnovnom školom, nekih 30% na području Pirota. Međutim, na području okruga taj procent je malo veći i ide negde do 33%. Najmanji broj nezaposlenih je naravno sa višom ili visokom školom na području Pirota 15%, malo manji na području okruga, negde oko 13%. E, upravo recimo kada govorimo o ljudima koji teže do posla dolaze, ja verujem da možda baš kroz te brojke ne možemo da se izrazimo, ali da li ipak možete ovako na osnovu iskustva da nam kažete ko najteže dolazi do posla u ovoj situaciji kada zaista, uprkos naporima koje se čine, teško se do posla dolazi? Ja moram te napomenem da efekat traženja posla svakako zavisi i od aktivnosti samih nezaposlenih lica, od toga koliko su zainteresovani da prihvate posao možda u drugoj opštini, zatim u drugom zanimanju ili čak u nižem stepenu stručne spreme od onoga koji su stekli kroz svoje obrazovanje. Napomenula bih da smo imali poveći broj slobodnih poslova u prethodnoj godini, pogotovo su se zapošljavali građevinski radnici ili radnici nižih kvalifikacija na izgradnji koridora 10 i slično u oblasti građevine. I interesantno je pomenuti javni poziv koji je imalo privredno društvo Creative Work. Sećate se, u februaru i martu mesecu javni poziv za prijem proizvodnih radnika i pratećih delatnosti za potrebe Tiger Tires. To je izazvalo jedno ogromno interesovanje. Veliki broj lica je se prijavio na oglas i evo uveliko već ide realizacija iskazane potrebe.